Ponovo Mirković, Daničić ulazi u sredinu, tu Kaurin, Daničić šutira, ali kakva parada sada Sedika Omerovića. Najbolje pojedinca u prošloj sezoni kod ekipe Prijedora, Duška Hercegovca, čovjeka koji je postigao 7 golova. Kakve dvije odbrane! Kakve dvije odbrane Sedika Omerovića. Zaista momak koji zaslužuje gromoglasan aplauz koji ste upravo mogli da čujete. Mirković šutira, ponovo Sedik Omerović se ističe. Unčanin, ponovo ispala je lopta Unčaninu, ali iskontrolisao je sada ponovo Unčanin za Daničića. Evo sada lijepe akcije, ali opet Sedik Omerović, druga tabla na njegovom kontu. Naravno tabla, to jeste 10. odbrana. Ja ovdje pišem crtice, poštovani gledalci. I odmah podrška, naravno sa tribina, zaslužena, Sedik Omerović, 10 odbrana.